Dobroveče, počinju vesti. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Srbije i Kosova Miroslav Lajčak doputovaće sutra u Prištinu radi razgovora sa premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem, koji je izjavio da je svakodnevno u kontaktu sa predstavnicima Evropske unije i da je zainteresovana za deeskaliranje na terenu i normalizaciju odnosa sa Beogradom. To će biti prva poseta Lajčaka Prištini, pošto je Evropska komisija odredila kaznene mere zbog preduzimanja koraka za deeskalaciju situacije na severu Kosova i Metohije. Kurti je danas rekao da su te mere privremene, ali da su neke već stupile na snagu, navodi Kosovo Online. Naše javne finansije su veoma stabilne i na računu trenutno imamo više od 560 milijardi dinara, odnosno više od 5 milijardi evra kojima možemo da reagujemo i da na vreme isplatimo sve obaveze, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. On je nakon potpisivanja memoranduma o razumevanju za projekat za gradnju tunelske veze od Karađorđeve ulice do Dunavske padine istakao da je Srbija uprkos povećanju plate i penzija sačuvala makroekonomsku stabilnost, što pokazuje i podatak da je udeo našeg javnog duga u bruto domaćem proizvodu 51,4%. Prelazimo na servisne informacije. Za sutra su planirani radovi na rekonstrukciji čvorišta u centru Stare Pazove u periodu od 7 do 14 časova, zbog čega će bez vode biti deo Zmaj Jovine ulice, dakle od ulice Branka Radičevića do raskrsnice sa Svetosavskom ulicom i deo Svetosavske ulice od Zmaj Jovine ulice do kafića M38. Prema najavama iz EPS-a u sredu, dakle 5. jula, od 9 do 12 časova bez struje će biti sledeće ulice u Belegišu. Kralja Petra od brojeva 49-54 do brojeva 109-120 i ulica Svetozara Miletića od brojeva 1, odnosno 2, do brojeva 12, odnosno 31. Javni poziv za premiju za mlijeko za drugi kvartal raspisan je danas i prijave se mogu podneti do 3. avgusta. Prijave za premiju za mlijeko se podnose kao i do sada preko mlekara, a postoji mogućnost i neposrednog prijavljivanja primarnih proizvođača. Ministarstvo poljoprivrede podseća da je premija po litri predatog mlijeka povećana i da će za ovaj kvartal iznositi 19 dinara. Ministarstvo prosvete saopštilo je da je na portalu Moja srednja škola objavljen raspored učenika po obrazovnim profilima, odnosno smerovima gimnazije u srednjim školama u prvom upisnom krugu. Sutra će biti objavljen konačni raspored učenika po školama u drugom upisnom krugu. Gimnazija Branko Radičević, koja prima 120 budućih prvaka, nema više slobodnih mesta. I ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić sa kapacitetom od 180 učenika u 7 obrazovnih profila popunila je sva mesta. Uz četvorogodišnje ekonomske smerove privlačan je smer turistički tehničar kao i novi smer kuvar i poslastičar, što je novi, a u narednoj školskoj godini po dualnom sistemu obrazovanja, rekao je direktor Vladimir Marinkov. U tehničkoj školi sa kapacitetom 210 učenika ostalo je još slobodnih mesta za neke profile, kako u četvorogodišnjim, tako i u trogodišnjim zanimanjima, i nadaju se da će sve biti popunjeno u drugom krugu. Navršava se 2 meseca od masovnog ubistva u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, kada je učenik 7. razreda ušao u školu i pucao iz pištolja na obezbeđenje, nastavnicu i učenike. Ubio je radnika obezbeđenja i 9 učenika i ranio njih 6. 13-godišnji KK, koji je uhapšen zbog masovnog ubistva u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, a koji nije krivično odgovoran pošto nema navršenih 14 godina, smešten je radi observacije u odgovarajuću psihijatrijsku ustanovu za decu i omladinu.
procenjuje se da širom sveta najmanje jedno od sedmoro dece i mladih između 10 i 19 godina ima neki problem sa mentalnim zdravljem. Stanislava Vučković iz UNICEF-ovog programa za mlade rekla je da su u Srbiji najugroženiji adolescenti starosti od 13 do 17 godina koji žive u velikim gradovima. Dodala je da su za mentalno zdravlje mladih najvažniji topli i podržavajući odnosi u porodici, a da se deca za pomoć najčešće obraćaju roditeljima i vršnjacima. Dodala je da deca tokom raspusta imaju puno slobodnog vremena i da postoje programi koji mogu da pohađaju, ali da treba da se prisetimo i one dece koji nemaju mogućnost da idu u organizovane kampove i na slične aktivnosti. Objasnila je da zbog toga deca mogu da imaju sniženo raspoloženje, osjećaj usamljenosti, veće negativne misli, ali da to nije obavezno tako kod sve dece i da se to može sprečiti većim brojem letnjih programa za najmlađe. Srpski tenisar Novak Đoković ostao je na drugom mestu na danas objavljenoj ATP listi koju pred početak Wimbledona i dalje predvodi Španac Carlos Alcaraz. Španac i dalje ima 80 bodova više u odnosu na Đokovića koji danas započinje odbranu titule na Wimbledonu protiv Argentinca Pedra Kaćina, 68. tenisera sveta. U prvih 10 na ATP listi nije bilo promjena. Kada je reč o ostalim srpskim teniserima, Miomir Kecmanović je zadržao 41. poziciju, dok su Dušan Lajović i Laslo Đere napravili po 4 koraka unazad i sada su 56. odnosno 60. tenisar sveta. Utorak pretežno sunčano, a kratkotrajna kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom se uz promenljivu oblačnost očekuju uglavnom na severu i zapadu. Vetar slab, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 14 do 20, a najviše od 28 do 32 stepena. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.